Na dotad neosvojenom vrhu ledene planine Ingolsfjeld 18. srpnja 1971. oko 11 sati zavijorila se hrvatska zastava. Postavili su je sudionici Hrvatske alpinističke ekspedicije Grenland 1971. Nenad Čulić i Marijan Čepelak, nakon zahtjevnog višednevnog uspinjanja sjeveroistočnim grebenom planine. Trasu uspona nazvali su Hrvatski greben. 2 dana poslije šestorica članova izvela su uspon na još jedan neosvojeni ledeni vrh nasuprot Ingolfu i nazvali ga Žohar, po Dragi Belačiću, jednom od doajena hrvatskog alpinizma, zaslužnom za odgoj i trening novih generacija penjača u Hrvatskoj. Slijedila i tura u unutrašnjost otoka po ledenjaku Tengad. Nakon 7 dana hoda po ledenjačkim pukotinama, pred njima je osvanuo vrh visok 2150 metara. Uspeli su se u zalazak sunca i nazvali ga Mausifjeld, po nadimku supruge Dolfija Rotovnika, člana ekspedicije. Kako se vrijeme pokvarilo, ekspediciju su nastavili u podnožju fjorda, uspinjući se na stijenu koja se izdiže izravno iz mora, na visinu od 1450 metara. Osvojeni vrh nazvali su po Ani Klasins, preminuloj zagrebačkoj alpinistici. Bila je to kruna ekspedicije u nepristupačnim istočnim predjelima Grenlanda u susret proslavi 100. obljetnice organiziranog hrvatskog planinarstva. Uspon je sniman i filmskom kamerom, a autori su ovih dragocjenih snimaka i fotografija sami sudionici ekspedicije. U skučenim financijskim okvirima, uz alpinistički trening, samostalno obavljajući organizacijski dio ekspedicije, ovaj 7-člani tim, predvođen Jerkom Kiriginom, uz relativno povoljno vrijeme i mirno more, ostvario je zadani cilj. Tako je hrvatski alpinizam s dugom planinarskom tradicijom nastavio, zahvaljujući i ovim nepokolebljivim ljudima, dosezati vrhove.